Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar, ja sam Galib Jecić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će u dvodnevnoj posjeti Novoj Varoši, Sjenici, Tutinu i Novom Pazaru, saopšteno iz kabineta predsjednika Srbije. Prvog dana u nedjelju 26. decembra planiran je obilazak osnovne škole Živko Ljujić, sastanak u opštini Sjenica kao i potpisivanje sporazuma sa predstavnicima kompanije CRBC. Nakon toga planiran je sastanak sa predsjednicima mjesnih zajednicama, predstavnicima jedinica lokalne samouprave i privrednicima iz Sjenice, Tutina i Novog Pazara. U ponedjeljak 27. decembra najavljen je obilazak fabrike nameštaja Ekstra San, obilazak i najava rekonstrukcije osnovne škole Desanka Maksimović u Novom Pazaru, kao i posjeta kliničko-bolničkom centru u ovom gradu. A otpremnik poslova u ambasadi Ujedinjenih Arapskih Emirata Ibrahim Aldermaki sastao se sa gradonačelnikom Novog Pazara Nihadom Biševcem. Tokom sastanka potvrđena je dobra saradnja te najavljeni novi projekti. Napominjemo da su Ujedinjeni Arapski Emirati do sada sa 7 miliona dinara finansirali izgradnju vrtića, škole i dijagnostičkog centra. U Angiosali Novopazarske opšte bolnice samo tokom prije podneva obavljene su 3 operacije od planiranih 10. Pacijenti koji su operisani po hitnoj proceduri zbog infarkta dobrog su zdravstvenog stanja. Više informacije ima naša Selma Ljajić. U novootvorenoj angiosali u opštoj bolnici Novi Pazar u prvom delu dana uspešno su obavljene 3 hiruške intervencije. Evo, profesor, upravo je uspešno završena 3. intervencija od planiranih nekoliko u toku dana, je li tako? Kakvi su uslovi, vi ste drugi put u Novom Pazaru, ako se ne varam, kakvi su uslovi u novootvorenoj angiosali? U principu, sale koje nemaju mogućnost propratne kardiohirurgije i u bolnicama koje nisu univerzitetski centri u velikim gradovima su počele da dobijaju angiosale negde otprilike od kraja 90. godina. Tako da iskustvo u svetu sa takvim salama relativno veliko, a mi u Srbiji imamo iskustvo od 2008. godine kad se otvorila prvo sala u Valjevu, pa potom sala u Užicu, u Leskovcu, u Zaječaru, Čačku, Subotici i evo sada u Novom Pazaru. Standardi postoje, standardi se znaju i ovde su ti standardi ispunjeni, tako da su uslovi apsolutno korektni, znači na nekom evropskom, svetskom nivou. Doktor Bačevac, svedoci smo da vaša inicijativa iz Narodne skupštine pretočena u praksu, jeste li zadovoljni? Pa dobro, Novi Pazar zaslužuje obzirom da pokriva od 300 do 500 hiljada stanovnika i znate da nije samo Novi Pazar sa svojih 130 hiljada stanovnika, nego imamo i oko i Sjenicu i Tutin i Rašku i sever Kosova, ali i dve planine koje su sve posećenije, zimi imamo jače provokacijone faktore i imamo uvijek desetak infarkta sa Kopaonika ili sa Golije, tako da je ovo jedna procedura koja je bila neophodna u ovom kraju. Ja sam insistirao mnogo puta i da kažem vršio pritisak na ministarstvo, ali postoje jedan plan i naravno svakako dobra volja ministra da izađe u susret, a onda smo imali zaista kvalitetnu saradnju, jer da bi čovjek nešto naučio mora da ima dobrog učitelja. Ja sam imao sreću da imam dobre učitelje. Prema posljednjim podacima Štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 36 brzih antigenskih testova, od kojih su 3 pozitivna na virus korona. Na respiratorima su 3 pacijenta, preminulih nije bilo. Srbija od sutra više neće biti na listi epidemiološko visokorizičnih zemalja Njemačke, saopšteno je iz Instituta Robert Koch. To znači da će građani Srbije moći da uđu u Njemačku bez karantena uz negativan PCR test, sertifikat o vakcinaciji ili potvrdu o preleženom COVID-19. Srbija je na listi visokorizičnih zemalja bila do 5. septembra.
U Sloveniji je od danas na snazi nova odluka vlade. Riječ je o skraćenoj validnosti dokaza negativnih PCR i brzih testova na koronavirus, pa će važenje brzog testa sada biti 24 sata, a PCR testa 48 sati od uzimanja brisa. Vlada je donijela odluku da neće biti javnog dočeka nove godine. Kao i u Novom Pazaru, tako i u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, Sarajevu, neće biti javnog dočeka nove godine. Novac koji je budžetom grada predviđen za te svrhe biće usmjeren na pojedinačne račune oboljele djece. Odluka kolegija i nadam se i gradskog vijeća, dakle posljednju sjednicu gradskog vijeća imamo 29. decembra, je da zapravo sva sredstva koja bi bila predviđena za doček nove godine upravo preusmjerimo u humanitarne, odnosno dobrotvorne svrhe, u ovom slučaju teško oboljeloj djeci. I važno mi je naglasiti da će to baš biti na ime i prezime djece koja su teško bolesne. Iako javnog dočeka nove godine u Sarajevu neće biti, velika je zainteresovanost građana Bosne i Hercegovine, ali i zemalja regiona, da u novu godinu uđu u nekom od restorana i hotela na okolnim planinama. Najveća zainteresovanost vlada za aranžmane na Jahorini i Bjelašnici. Organizacija zabavnog, sportskog, kulturnog sadržaja na lokalitetima Bjelašnice, Igmana i Trebevića. Ono što mi želimo jeste produžiti trajanje zimske turističke sezone, smanjiti sezonalnost, osigurati veći broj turističkih posjeta, veći broj noćenja i nadamo se da ćemo se uspjeti kroz ovakve projekte približiti i vratiti na nivo 2019. godine. I od ponedjeljka 27. decembra u osnovnim i srednjim školama primjenjivaće se prvi model nastave, odnosno učenici će nastavu pohađati neposredno, uslužio je tim za praćenje i koordinisanje primjene preventivnih mjera u radu škola. A osnovna škola Halifa bin Zaid El Nahjan obilježila je 108 godina postojanja na Svečanoj akademiji u Kulturnom centru. Tom prilikom prezentovana je i dvojezična monografija o toj školi. Velikom broju prisutnih obratili su se pored direktora škole Besima Adilovića i specijalni izaslanik predsjednika Srbije Milorad Veljović i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. 24. decembar je za nas izuzetno značajan datum, jer smo 2015. godine istoga datuma pustili u rad novoizgrađenu savremenu školu na Dohoveću. A danas, istoga dana i mjeseca 2021. godine, prezentujemo našu monografiju. Ja sam na neki način dete ovog grada, jer sam odrastao u ovoj sredini. Imam i ljudsku i moralnu i svaku drugu obavezu, koliko je u mojoj mogućnosti da pomognem ovaj grad i ovu sredinu. Želim da se zahvalim Arapskim Emiratima, vladi Republike Srbije, predsjedniku Vučiću, koji su doprinijeli da se izgradi ova savremena škola, ali svojim rezultatima to opravdavaju učenici koji na opštinskim, regionalnim, republičkim takmičenjima postižu veoma dobre rezultate i ovim putem čestitam nastavnicima, kolektivu osnovne škole, direktoru Besimu Adiloviću. Rasprodate su sve karte za premijeru filma Kuda ide Šaida. U toku su posljednje pripreme za premijeru doček filmske ekipe, a više informacija ima Leila Lipa Gicić, koja se javlja iz centra grada. U toku su posljednje pripreme za veliku prvu srbijansku premijeru filma Kovadi Saida bosansko-hercegovačke rediteljice Jasmilež Banić. Šta je sve do sada urađeno i šta je preostalo da bude urađeno do utorka 28. decembra, reći će nam direktor kulturnog centra ovdje u Novom Pazaru, Husein Memić. Dobar vam dan i dobrodošli u Vijesti radio televizije Novi Pazar. Dobar dan, hvala puno na interesovanju, zaista veliko interesovanje od svih medija. Hvala vama što pratite sve ovo, ovo je zaista jedan veliki projekat. Znao sam da će biti veliki projekat, ali projekat koji je izazvao interesovanje svih medija u regionu. Mi smo na negde 90% posla urađeno, ali ona trema tih 10% do same premijere nas čini onako malo više nervoznim,
ali moram reći da će ovo biti zaista jedan spektakl. Imamo najveći problem oko broja ulaznica, čak nam se javljaju ljudi sada iz cijele Srbije, iz regiona. I gledamo kako da zamolimo one koji su nama poznati da puste goste sa strane, a da mi nekako napravimo odstupnicu za neki peti, šesti dan. U roku dva sata je razgrabljena, sve ulaznice su za dve predstave zaplanule, mogu nam tako da kažem, jer mislim da smo pustili i pet dana da bi sigurno par hiljada karti otišlo u jednom danu. Film koji je izazvao veliko interesovanje, verujem i zbog ljudi koji će doći na premijeru. I eto, Novi Pazar jeste spreman, ne samo kulturni centar. I eto, hvala svima, hvala vama, hvala gradskoj upravi koja je uskočila da pomogne, jer ovo je nešto što je zaista nezabeleženo i nadam se da će svi oni koji budu došli, videli film, videli naše goste, biti zadovoljni onim što će videti. Novi Pazar je centar svijeta kada je kultura u pitanju. Sve medijske oči su uprte upravo u ovaj grad. Nije do sada zabilježeno da je bilo kakva premijera imala ovoliku zainteresovanost. Javljaju vam se ljudi, medija iz cijelog svijeta. Kazao sam da je neverovatno zaista. Kada smo, evo danas je petak, do filma ima još nepuna 4 dana. Šta će biti za 4 dana kad je ovoliko interesovanje već sada? Ti to dobro znaš, ko se sve javlja od Amerike do cijele Bosne, do Hrvatske, ne znam šta da kažem. Mislim da će ovo biti događaj za ovih 10 godina, koliko sam ja ovdje u kulturnom centru, sigurno događaj broj 1. I meni je drago da je tako, jer ovo je film koji govori istini, koji govori o 3 evropske nagrade, film koji je prepoznat u Evropi i svijetu i tako treba i da ostane. Hvala vam najljepša što ste našli vremena za uključenje u vijesti radio televizije Novi Pazar. Hvala vam puno. Dakle, za kraj još jednom da kažemo. Novi Pazar, 28. decembar. Prva srbijanska premijera filma Kuda ideš Aida. Hajde da pogledamo zajedno film, pa da onda o njemu i diskutujemo. Film bosansko-hercegovačkog novinara i sportskog komentatora Sabahudina Topalbećirevića Novi Pazar, grad koji rađa šampione, premijerno će biti prikazan u Novom Pazaru večeras u 19 sati u okviru izbora najboljih sportista godine. U koncertnoj dvorani Kulturnog centra večeras će biti prisutni brojni gosti sportskog, političkog, ali i diplomatskog života grada i države Srbije. Novi Pazar je vakcinica od pola Sarajeva. Da smo se mi šalili. A onda sam ja jednostavno u priči sa nekoliko ljudi, između ostalog sa gospodinom Rasimom Ljajićem, sa gradonačelnikom Mihatom, oni su kad su čuli moju ideju, uhvatili je objeručke. I trebalo je tu truda, znaš. 8 puta sam dolazio u Novi Pazar, 43 sagovornika. Naravno, kao čovjek iskusan u sportu, ja sam znao da je juni presudan, da će doći Adem Ljajić, da će doći ovi neki ljudi. Ali sam ponosan jer na Zlatiboru, na jednom festivalu koji je bio, vjerujte, ljudi koji su gledali, ista je država, Srbija, oni ne znaju puno o Novom Pazaru. Nemojte da vežemo jedan grad samo za mantije, za ćevape i za nešto. Dajte da malo vide, da vrednuju to što. Dovoljno je 43 čovjeka, od toga je preko 20 njih igralo za reprezentaciju Srbije. Nekad i sad. A na robnim pijacama u Novom Pazaru od danas do 30. decembra održava se tradicionalni novogodišnji važar. Predstavnici su od ranog jutra uz tezge iznijeli su kvalitetnu robu, sniženu čak i do 70%. Velike gužve i dolazak više stotina kupaca iz okolnih gradova očekuje se i u danima vikenda. Veliki je odaziv svih privrednika koji prodaju svoju robu na velikoj robnoj pijaci, na svim pijacama i okruženju. Vidim interesovanje ljudi sa strane da dođu, ima još slobodnog prostora da prodaju svoju robu i ovom prilikom i pozivam da dođu. Ljudi, kod ljudi vlada jedno veliko raspoloženje i interesovanje za goste. Od jutros vidimo da je nekoliko ljudi, ne u nekim velikim količinama, došlo da šete po našoj pijaci. Mislim da će biti oduševljeni, da su privrednici maksimum smanjili svoje cene na godišnje popuste i da će oni biti zadovoljni sa tom kupovinom.
Grad Novi Pazar obezbedio je besplatna parkirališta za građane koji su došli iz dijaspore. Od danas za njih obezbeđen je parking iza kulturnog centra u Novom Pazaru. Više informacija da će nam pomoćnik gradonačelnika zadužen za međunarodnu saradnju Tarik Rupić. Tarik, dobrodošao u vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Pa grad Novi Pazar je i ove godine, kao i mnogih prethodnih godina, odlučio da građanima koji su došli širom sveta, iz zemalja širom sveta u svoj značaj olakša boravak ovde na način što je otvorio besplatna parkirališta za sve građane koji su došli. Već danas je parkiralište iza kulturnog centra otvoreno za parkiranje, dok će još dve lokacije biti otvorene za nekoliko dana. To će biti lokacije kod osnovne škole Stefana Nemanje i kod Novopazarske gimnazije za nekoliko dana, zbog toga što je trenutno i dalje školska godina, pa ćemo onda sačekati da, eto, jednostavno ne smetamo i deci, negde od četvrtka, petka će već biti otvoreno za parkiranje. Tradicionalno snimanje božićne čestitke i konferencije za medije nadbiskupa Vinka Puljića upriličena je danas u prostorijama nadbiskupske rezidencije. Ovom prilikom nadbiskup je pročitao božićnu čestitku. Uvukao se čuda nemir u ljude, i u medije, i u javnost. Uz tu istinu da se moćnici poigravaju s malim čovjekom, još traje nesigurnost glede COVID-19, a naspram tomu Isusa utjelovio i rodio da donese čovjeku mir u savjesti, u duši, u društvu. U toj zajedničkoj molitvi, uz najsrdačnije pozdrave, želim vam sretan Božić i blagoslovljeno mlado ljeto 2022. U Sandžaku sutra oblačno vrijeme sa kišom, jutarnja 8, najviša 12 stepeni. U Novom Pazaru oblačno i nešto toplije. Jutarnje 4, najviša dnevna, kako predviđaju meteorolozi, oko 8 stepeni na Celzijusovoj skali. Slikama Novopazarskog klizališta i centra grada završavamo ovo izdanje vijesti. Naša naredna informativna emisija je za 2 sata. Ja sam Galip Gicić, želim vam prijatan petak.